novom izdanju emisije TV Zehra razgovaramo o psihosocijalnoj podršci neophodnoj ljudima koji su direktno pogođeni poplavama. Koje su to faze normalne ljudske reakcije u kriznoj situaciji? Kako prevazići psihološku krizu koja nastaje nakon poplava, samo su neka od pitanja na koje vam odgovaramo kroz razgovor sa homeopatkinjom Sadikom Avdić i doktoricom Dženanom Husremović. Prva faza u kojoj se zateknemo je faza šoka ili nevjerice. Znači, kada kažemo ja ne mogu vjerovati da mi se ovo dešava. Znači, to su one prve emocije kada još uvijek ne možemo da pojmimo veličinu te krize koja nam se desila i gubitka koji nam se desio. Ta trauma koja ostaje kasnije, ona je itekako jaka. Najviše su ljudi stradali dole jer je onaj nivo vode tamo bio puno veći. Gledali su te prijatelje situacije, znači kome je voda došla baš do krova da se ti vidiš. Pratite nas na vašim kanalima.